Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa nadležnim tužilaštvima uhapsili su 97 osoba koji se sumnjiče da su izvršili krivična dela teške krađe, krađe i razbojništvo, saopštio je danas MUP. U prethodnih nekoliko dana više odvojenih akcija na suzbijanju imovinskih delikata sprovedeno je na teritoriji policijskih uprava Beograd, Kragujevac, Novi Pazar, Leskovac, Pirot, Pančevo, Požarevac, Smederevo, Bor, Vranje, Zaječar, Jagodina, Sremska Mitrovica i Prokuplje, a uhapšeni su sumnjičeni koji se terete da su u prethodnom periodu izvršili više od 300 teških krađa i razbojništava. U okviru tih akcija podnete su i krivične prijave u redovnom postupku protiv još 48 osoba. Policija je od osumnjičenih oduzela više predmeta koje potiču iz krivičnih dela, između ostalog 4 automobila, motocikl, skuter, umetničku sliku, više mobilnih telefona i SIM kartica, 2 kompjutera kao i više komada nameštaja i tehničkih uređaja, ukradenih iz kuće i stanova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju uhapsili su Ana, rođenog 1990. godine, zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično delo teška krađa. Policija je prilikom pretresa stana i drugih prostorija osumnjičenog pronašla ukradenu umetničku sliku i 2 srebrna novčića. Osumnjičeni je uz krivičnu prijevu priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Vranju. Prilikom boravka u Vranju ambasador SAD u Srbiji, Kyle Scott, posetio je američki kutak u javnoj biblioteci Bora Stanković, gde se susreo sa članovima i razgovarao sa njima. Zainteresovani su bili u prilici da ambasadoru postavljaju pitanja, a ovom događaju je prisustvovao i gradonačelnik Vranja, dr. Slobodan Milenković. Nakon toga gradonačelnik se sastao sa ambasadorom Scottom i razgovarao o stanju u privredi, kao i o saradnji sa USAID-om. Bilo je reči o projektima koji su realizovane, ali i o prioritetima lokalne samouprave, koji su od strateškog značaja za brži razvoj i stvaranje boljih uslova za život građana. Javno-komunalno preduzeće Parking Servis preuzelo je poslovanje direkcije vezano za javnu rasvetu. Glavni problem predstavlja stara instalacija koja je uzrok toga da pojedini delovi grada nemaju uličnu rasvetu, rekao je gostujući u Pčinjskom jutru direktor ovog preduzeća Marijan Stanković. Ali u ovo doba godine kada je zimski period zbog grijanja i slabije napajanje iz trafostanica. U Vranju će 8. i 9. decembra biti održan naučni skup sa međunarodnim učešćem pod nazivom Južni srpski krajevi u 19. i 20. veku, društveno, ekonomski i politički aspekte, a povodom 140-godišnjice oslobođenja Juga Srbije od Turaka. Svečano otvaranje u petak 8. decembra u 10:30 u Velikoj sali Skupštine grada. Prisutnima će se tom prilikom obratiti gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković, profesor dr. Dragan Antić, rektor Univerziteta u Nišu, episkop vranjski gospodin Pahlom i docent dr. Draga Mastilović, dekan Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Pokrovitelji naučnog skupa su Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije i Grad Vranje.